Poštovani gledaoci, dobroveče. Iz sadržaja novosti televizije Prijedor izdvajamo. Brutalno ubijen Radenko Bašić, načelnik sektora kriminalističke policije Policijske uprave Prijedor. Sutra u Prijedoru dan žalosti. Uskoro projektna dokumentacija za rekonstrukciju pruge Ljubija Brezičani. Novorođenče, čije je tijelo juče pronađeno na deponiji Kurevo, ugušeno kesom. Načelnik sektora kriminalističke policije Policijske uprave Prijedor Radenko Bašić brutalno je ubijen jutros u blizini zgrade u kojoj je živio. Istragu oko ubistva Bašića preuzelo je Republičko tužilaštvo, a tokom dana priveden je veći broj osoba iz regije. Prvi radni dan ove sedmice počeo je velikom tragedijom za grad Prijedor i njegovu policijsku upravu. U naselju Pećani ubijen je načelnik sektora kriminalističke policije Policijske uprave Prijedor Radenko Bašić. Prijedorčani su u šoku i nevjerici. Ni slobodan nigdje. Gdje god odeš, ni slobodan. Normalno da je strašno za nas sviju. Vi ste potrešeni? Jesam. Još nas dvoje sami starih ljudi živimo. Ako ima djecu, to je strašno. Policijski službenici su odmah nakon saznanja o ubistvu Bašića u velikom broju izašli na mjesto ubistva. Postavljeni su punktovi na Pećanima kao i na većem broju drugih lokacija u Prijedoru i regiji. Uviđaj na mjestu ubistva trajao je satima. Osim prijedorskih inspektora i forenzičara, predstavnika tužilaštva i policije na licu mjesta bio je i banjalučki patolog Željko Karan. Zbog osjetljivosti slučaja tokom uviđaja novinarskim ekipama bio je zabranjen pristup i snimanje mjesta zločina. Načelnik kriminalističke policije Radenko Bašić ubijen je na ovom mjestu. Ovim putem išao je pješice na posao. Prema nezvaničnim saznanjima, ubica mu je prišao sa leđa i pucao u njega. Prema nepotvrđenim informacijama, ubica je imao kapuljaču na glavi. Nakon što je pucao u Bašića, pobjegao je pješice prema naselju Raškovac. Niko od stanara okolnih zgrada nije čuo pucanj, zbog čega se nezvanično pretpostavlja da je ubica na oružju imao prigušivač. Nakon ove tragedije u Prijedor je stigao i direktor policije Republike Srpske Siniša Kostrešević. On je rekao da je priveden veći broj osoba u Prijedoru, Banja Luci i regiji. Pored policije Republike Srpske i sve druge bezbednosne agencije u Bosni i Hercegovini, a i u regionu su alarmirane, stavljene su na raspolaganje svi policijski i istražni resursi, tako da uradit ćemo sve, pronađemo svaki kamen, ali ovaj događaj neće sigurno ostati neriješen. Lično sam poznavao dobro čovjeka, teško mi da pričam o njemu. Radi se o jednom od najčestitijih policajaca ovdje i izuzetnom profesionalcu kome je samo postao i kuća, sve mu je to bilo. Bašić je u policiji radio 29 godina. Načelnik sektora kriminalističke policije bio je 2 godine, dok ga je do penzije dijelila samo godina dana rada. Iza ubijenog Bašića ostali su supruga i 2 maloljetna sina. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač osudio je današnje brutalno ubistvo policijskog službenika Radenka Bašića, ističući da je ovo napad na cijelu policiju Srpske. Izgubili smo velikog profesionalca i velikog čovjeka. Učinit ćemo sve u svojoj moći da izvršilac ovog krivičnog djela bude pronađen, poručio je ministar Lukač koji boravi u službenoj posjeti Izraelu. Lukač je pozvao građane na saradnju te da se, ako raspolažu bilo kakvim korisnim informacijama u vezi sa ovim slučajem, obrate najbližoj policijskoj stanici ili pozovu 122. Telegrame saučešća porodici Bašić uputili su brojni zvaničnici Republike Srpske. U Prijedoru je sutra dan žalosti zbog smrti načelnika sektora kriminalističke policije Prijedorske policijske uprave Radenka Bašića. Odluku o proglašenju dana žalosti donio je gradonačelnik Prijedora Slobodan Javor. On je uputio saučešće načelniku policijske uprave Prijedor Sretoju Vujanoviću i svim policijskim službenicima ove uprave zbog smrti Bašića, navodeći da vjeruje da će njegove kolege, a prije svega porodica, imati snage da prebrode teške trenutke i da sačuvaju uspomenu na njega. Potpisivanjem ugovora o izradi projektne dokumentacije za rekonstrukciju pruge Brezičani-Ljubija načinjen je konkretan korak ka ponovnom pokretanju rudarstva u ovom mjestu, ali i ka stvaranju ambijenta za razvoj drugih privrednih grana.
Željeznice Republike Srpske i preduzeće Ruting iz Banja Luke potpisali su danas ugovor o izradi tehničke dokumentacije za potrebe rekonstrukcije pruge od Ljubije do Brezičana. Projekt i rekonstrukcije izgradnje pruge nisu česti, bit će to izazov koji rado prihvataju, a rok za izgradu projekta je 40 dana i on će biti u potpunosti ispoštovan, poručuju iz Rutinga. Postoje još tu ti dijelovi projekta koji su vezani za elektrifikaciju, stubovi također postoje, radit ćemo na rekonstrukciji i na izgradnji tih kablova vezane za elektrifikaciju pruge i rekonstrukciju staničnih objekata uz prugu. U sam projekat su uključeni i rekonstrukcija, odnosno bolje rečeno sanacija nekoliko mostova. U prvom redu tu bi izdvojio most preko rijeke Sane, koja će možda zahtijevati veće angažovanje. Riječ je o projektu od interesa ne samo za Ljubiju i Prijedor, već za cijelu Republiku Srpsku i za pohvalu i angažman lokalnih vlasti, poručuju iz Željeznica. Nakon izrade projektne dokumentacije moći će se pristupiti određivanju budžeta za rekonstrukciju te adekvatnog modela za izvođenje radova. Realno je da ako projektna dokumentacija, budžet bude, da kažemo, određen u nivou koji samo je stvar modaliteta i načina finansiranja. Nije realno da se projekat završi, ali je realno da se uđe u fazu realizacije projekta i da recimo projekat rekonstrukcije bude završen tokom 2023. godine. Potpisivanje ovog ugovora konkretan je korak ka revitalizaciji pruge koja otvara nove perspektive, ne samo za rudarenje, nego i za druge grane privrede poručene iz preduzeća Elker, iz kojeg poručuju da vraćanje željezničkog saobraćaja u Ljubiju može da pokrene privredne procese u ovom mjestu koje je nekad gradilo Prijedor. Danas je iskazano jedno jedinstvo, prije svega gradske uprave, Željeznica Republike Srpske, a naravno i vlade Republike Srpske koja je pokreće cijelu tu inicijativu za ponovno vraćanje sjaja perspektive u Ljubiji. Tako da smo mi vrlo zainteresovani i očekujemo da sve te radove koji budu bili vezano za elektroenergetsko napajanje, upravo radimo mi ovdje u Ljubiji. Potpisivanju ugovora prethodio je sastanak sa gradonačelnikom Prijedora gdje je razgovarano o revitalizaciji pruge Ljubija-Brezičani. Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske uputilo je danas poziv zainteresovanima da se prijave na takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju, čiji je ovogodišnji nagradni fond 38.000 maraka. Prijave se mogu slati do 5. maja. Zainteresovani se mogu prijaviti posredstvom prijave na internet stranici inovacija.org. Neophodno je da se prijavi tim koji mora imati najmanje 3 člana, moraju predstaviti svoju inovaciju koja treba biti realizovana ili pred samom realizacijom. Ta inovacija mora ispoštovati 2 osnovna kriterijuma. Jedan je da je značajno unapređena u tehničkom smislu, a drugi kriterijum jeste da mora imati visok stepen komercijalizacije. Dakle, svi oni timovi koje žele da postignu visok plasman moraju zadovoljiti oba kriterijuma. Virus korona potvrđen je kod 36 osoba u Republici Srpskoj u posljednja 3 dana, a 3 je preminulo, podaci su Instituta za javno zdravstvo. Preminula su 2 muškarca i 1 žena starije životne dobi iz Banja Luke, Prijedora i Čajniča. Prijedor je u posljednja 3 dana bez novozaraženih. Na bolničkom liječenju u Republici Srpskoj je 129 pacijenata, od kojih je 60 u Univerzitetskom kliničkom centru, a 69 u ostalim bolnicama. Na respiratorima je 12 pacijenata. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske izmijenio je termin testiranja brzim antigenskim testom, dok za PCR ostaje isti. Testiranje brzim antigenskim testom biće vršeno svakim radnim danom i subotom od 7.30 do 10 časova umjesto do 12 časova kako je bilo do sada. Iz instituta su napomenuli da termin za PCR testiranje ostaje isti i to svaki radni dan i subotom od 7.30 do 8.30 u krugu instituta. Naručivanje za komercijalno PCR testiranje kao i testiranje brzim antigenskim testom na virus korona nije potrebno. Grad Prijedor izabrao je lokaciju parka za pse. Prvi ovakav park u gradu na Sani trebalo bi da bude u ulici Meše Selimovića na Pećanima. Vlasnici pasa svoje kućne ljubimce izvode u šetnju i po 3 puta dnevno. Obično sa njima šetaju trotoarima oko zgrada ili gradskim ulicama. Neki izbjegavaju parkove u kojima su djeca, zbog čega se i raduju najavi da će biti uređen park namijenjen za pse. Bi bilo dobro.
da se druže kao i ostali. Znam ja sebe ove propise. On je upravo svega vakcinisan. Ima pašaš, čipovan. I ne vodim ga kroz park gdje su djeca. Iz gradske uprave ističu da će park za pse biti u naselju Pećani. Lokacijskim uslovima su definisani tačna pozicija, veličina, sadržaj i bezbjednosni uslovi i ostali relevantni faktori potrebni za izgradnju i postojanje parka za pse. Lokacija planiranog parka za pse je u ulici Meše Selimovića između kolske saobraćajnice i pružnog pojasa, a površina parka je oko 2545 metara kvadratnih. Nakon što bude izgrađen, park za pse će održavati preduzeće komunalne usluge. Ja se nadam da će u nekom doglednom vremenu, vjerojatno u toku i ove godine, grad Prijedor iznaći načina da se jedan takav park za pse napravi u gradu Prijedoru kako bi vlasnici kućnih ljubimaca mogli da prilikom izvođenja svojih kućnih ljubimaca odvedu u jedan takav park za pse gdje bi se mogli baviti određenim sadržajem. U ovom preduzeću najavljuju da će poboljšati uslove boravka za pse u azilu. Ističu da je prije 6 mjeseci ukinuta dugogodišnja praksa eutanazije pasa u azilu. Sada te pse komunalno preduzeće zbrinjava uz pomoć udruženja građana. Članovi ekološke sekcije osnovne škole Desanka Maksimović u dogovoru sa čuvarima Sane oslikavali su danas fasadu na objektu u blizini obale rijeke Sane. To je, kako su istakli, njihov doprinos u ovogodišnjoj akciji Čisto proljeće. U akciji Čisto proljeće i članovi ekološke sekcije osnovne škole Desanka Maksimović danas su oslikavali fasadu na objektu koji se nalazi u blizini obale rijeke Sane. Učestvujem u ekološkoj mlađoj sekciji u ovoj akciji Čisto proljeće. Nadam se da ćemo se lijepo provesti i da ćemo to dobro uraditi. Da priroda nam bude čistija i da mi budemo zdraviji. U oslikavanju su im pomogli Tatjana Kolar, profesor razredne nastave u ovoj školi, i Stevan Šeatović, čiji murali krase brojne zidove u Prijedoru. Povodom obilježavanja Svjetskog dana šuma i voda mi smo došli, mlađa i starija, članovi mlađe i starije ekološke sekcije, da podržimo akciju Čisto proljeće. Nas su zvali čuvari Sane sa ciljem da angažujemo djecu. Ovo nije prvi put da radimo sa njima i prošli put smo oslikavali zid uz obalu Sane, tako da pokazali su se kao dobri i radnici i umjetnici. Ovo je druga godina kako se u Prijedoru organizuje akcija Čisto proljeće. Novorođenče koje je pronađeno na deponiji Kurevu u Ljubiji preminulo je uslijed gušenja. Istragom je utvrđeno da je beba ugušena kesom koja je bila omotana oko njene glave. Policijskoj upravi Prijedor ovaj slučaj koji je uznemirio javnost prijavljen je u subotu, a uviđajem na licu mjesta kojim je rukovodio tužilac Okružnog javnog tužilaštva Prijedor, utvrđeno je da se radi o nasilnoj smrti. Iz tužilaštva i policije apeluju na građane da prijave najbližoj stanici ili na dežurni broj 122 ukoliko imaju neke informacije o ovom slučaju. U nastavku pogledajte vremensku prognozu. Pred kraj novosti podsjećamo na važnije vijesti. Brutalno ubijen Radenko Bašić, načelnik sektora kriminalističke policije Policijske uprave Prijedor. Sutra u Prijedoru dan žalosti. Uskoro projektna dokumentacija za rekonstrukciju pruge Ljubija Brezičani. Novorođenče, čije je tijelo juče pronađeno na deponiji Kurevo, ugušeno kesom. Gledali ste novosti televizije Prijedor. Hvala na pažnji i prijatno večer.